Uspešna serija futbolera Radničkog nastavljena je u Surdulici, gde je Kragujevački klub stigao do šeste pobede u nizu u meču sa poslednjom ekipom Radnika. Domaćin je bio bliži vojstvu u prvom poluvremenu, u kojem je pogodio okvir gola Radničkog. Međutim, kako je utakmica odmicala, Kragujevčani su kontrolisali igru i sve više napadali. U 82. minutu Ivelja i Simović su pogodili prečku gola Radnika. Napadi Kragujevčana isplatili su se u drugom minutu sudijske nadoknade vremena, kada je Bevis pogotkom doneo trijumf kragujevačkom timu. Niko se ovdje naigrao fudbala nije, niko nije došao ovdje sa osvojena lako tri boda. Mi smo znali, pripremili smo se dobro za utakmicu. I na kraju, eto, hvala Bogu, u posljednjem momentu, strpljenjem, nekim svojim zaslugam, treniranjem i svim ostalim zaslužili, eto, da kući krenemo sa tri boda. Radnički je prvi put slavio u Surdulici i ostao na petom mestu koje vodi u evropsko takmičenje. Trener Feđa Dudić bio je na tribinama zbog isključenja u prošlom kolu, dok je sa klupe ekipu vodio njegov pomoćnik Adnan Jahić. Mislim da smo bili dominantni čitavo drugo poluvrijeme i normalno, možda i u najboljem vremenu na utakmici, najslađim što se kaže, dali smo go. Mislim da je pobjeda zaslužena, da su momci dali, što se tiče, i zadnji atom snage, jer ove su utakmice nekako pod navodnim znacima najteže. Priliku da zabeleži sedmu pobjedu u nizu Radnički će imati u sredu, kada će na stadionu Čikadača dočekati ekipu Železničara iz Pančeva, koja se nalazi na pretposljednjem mestu na tabeli.